رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo, poštovani sestre, cijenjeni gosti, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Postojanje nevidljivog svijeta intrigiralo je mnoge generacije prije nas. Da li postoje nevidljiva bića? Koja je njihova uloga? Kako izgledaju? Da li su dobronamjerni? I mnogo drugih pitanja zaokupljala su ljudsku maštu kroz stoljeća. Oni koji su smatrali da postoje, nastojali su da prodru taj svijet kako bi ga spoznali i saznali nešto više o njemu. Međutim, mnogo tih metoda komunikacije i stvaranja kontakta s bićima koja ne vidimo bila su uspostavljena na pogrešan način i posljedice takvih postupaka bile su negativne. Šta Islam kaže o takvim bićima? Da li su sva nevidljiva bića loša i ima li onih dobri? I kako se zaštititi od onih loših? Tema je naše večerašnje tribine. Zbog opširnosti ove tematike, veoma je teško sve spomenuti u jednom predavanju, a mi se nadamo da ćemo, inšala, imati priliku u skorije vrijeme zajedno sa našim profesorom govoriti o ovoj temi i na nekoj od narednih tribina. Arif Oruć, naš uvaženi predavač, sigurno je jedan od najpozvanijih ljudi da govori o ovoj tematici u Bosni i Hercegovini, a možda i šire, jer se bavi izučavanjem ove tematike duže od 15 godina i nadaleko je poznat kao osoba koja je pomogla mnogo ljudi da se zaštiti od šejtana i usmjerila ih na put koji će onemogućiti šejtanski uticaj na njihove živote. Malo je naših sugrađana koji ne poznaju ili nisu čuli za našeg večerašnjeg gosta domaćina, jer je on i naš i Tuzlan. Ipak, da vas ukratko upoznam sa njegovim likom i djelom. Arif Oruć rođen je u Zenici, gdje je završio osnovno i srednje obrazovanje, a još kao maloljetan mladić se priključuje armiji Bosne i Hercegovine i staje u odbranu naše domovine. Nakon rata intenzivno se posvećuje islamskom misionarstvu Davi, kojim se bavi duže od 20 godina. Bio je član Idaija u jednoj od najznačajnijih postratnih islamskih organizacija u našoj domovini, organizaciji aktivne islamske omladine, gdje je dao ogroman doprinos njenom razvoju. Također je obavljao i funkciju predsjednika udruženja Oaza u periodu njenog nastanka i udario temelje razvoju naše organizacije i našem današnjem statusu. Trenutno je mutevelija jedne od tuzlanskih džamija i predsjednik tuzlanskog ogranka udruženja Prosvjetitelj. Otac je troje djece. Tokom svog davetskog djelovanja održao je stotine predavanja širom Bosne i Hercegovine, a velik broj audio i video predavanja naših profesora možete pogledati i na YouTube. Rijetko ko ostane ravnodušan nakon što upozna našeg profesora, jer on odiše pozitivnošću i susretljivošću kakva se danas rijetko viđa. Družiti se s Arifom Oručem je privilegija koju on poklanja svakom koji pokaže interes u njegovom društvu. Mladi ljudi koji krenu putem Islama u našem gradu u njemu vide očinsku figuru koja je uvijek tu za njih da ih sasluša i posavjetuje shodno svom iskustvu i mudrošću kojom ga je Allah počastio. Zaista bi mogli o njemu govoriti još dugo u noć, ali ću ja prepustiti riječ profesoru da se vi sam uvjerite ono što smo spomenuli. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wasallam. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ثم أما بعد قال الله جل شأنه
jedinom gospodaru kome ćemo se svi vratiti, braćo i sestre. Hvala Allahu Đelešanuhu, koji iz dana u dan vraća svoje robove u okvire vjere, koji putuju ka Allahu Đelešanuhu, njegovom džennetu. Hvala Allahu Đelešanuhu, koji nam je dao najboljeg uzora, miljenika, našeg Rasula Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Podučio ga onome što trebamo mi znati, i ovo je put koji vodi ka džennetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naš selam jeste, neka je na vas mir. Islam je vi mir. Islam je blagostanje i sreća i rahatluk na oba svijeta. Doista sve nebeske knjige, i Kur'an, i Inđil, i Zebur, i Suhuf, i Ibrahim, Musa, govore o šeitanima, govore o džinima. I svi oni koji su čitali i koji čitaju, da li bili Židovi, kršćani, pravoslavci, muslimani, vjeruju u taj svijet. Allah Đelešanuhu, gospodar svih svjetova, na mnogo kuranskih ajeta, mnogo poglavlja, pa čak i poglavlje u Kur'anu naziva suratu džini, dokazujući i pokazujući da doista oni postoje, i u to nema sumnje. Hvala Allahu Đelešanuhu, i doista ja sam ubijeđen u istinu Kur'ana, u istinu Allahove objave. Jer samo Allahovom objavom čovjek se može liječiti od takvih napasnika. Dokaz tome ste mnogi i vi koji ste imali probleme u datom momentu svoga života. I gospodar svih svjetova je dao samo što bi Allahov rob proučio suru El-Fatiha, ona koja otvara Kur'an, dao bi hamdulillah lijek. Doista, ako vjeruješ u Allaha Đelešanuhu, poslušajte ovaj primjer. Jedne godine, odlazeći na predavanje u Oazu, nazvala me i sestra muslimanka, rodom sa Kosova. Živi sa svojim roditeljima u Italiji. Nazva mi selam i kaže, ja imam velike musibe. Osjećam da su me šeitani napali. Tada sam joj rekao da te Allah pomogne, sačuva, zaštiti i izliječi. Sve što mogu ti pomoći, tu se. Nakon predavanja nazvala me ta sestra. Nikada nisam upoznao ti vidio. I kaže mi ona, tako mi je Allaha, nakon našeg razgovora osjetila sam nekakvu težinu. Osjetila sam da se preznojavam, i nakon nekoliko trenutaka poslije toga Allah je šano dao joj potpuni lijek. Potpuno se izliječila od šeitana i džina. Dova, brate i sestro. Dova gospodaru svih svjetova. Mi ćemo danas vidjeti da mnogi učači satima uče Kur'an nad čovjekom. Vidjet ćemo ashabe Resula i Salama sa surom Al-Fatiha, Allah inšallah je dao lijek. Kada govorimo o ovom nevidljivom svijetu, Allah inšallah je dao i spominje u suri Felek, koju sam proučio, pa kada Allah je šanu značenje u bosanskom jeziku, reci, utječem se gospodaru svitanja o zla onoga što on stvara i o zla mrtlije noći kada razate tmine i o zla oni koji pušu u čvorove i o zla smutljivca kada zavist ne krije. Doista, ova kuranska sura nosi mnogo poruka i pouka. Pa ćemo, ako bude kroz predavanje, jedno po jedno pojašnjavati, inšallah. Što se tiče načina
napada džinsko-šetanskog svijeta možemo i podijeliti u dva ili dvije vrste. Imamo način direktno gdje šetan napada čovjeka. Imamo drugi način, jeste da šetan posredstvom ljudi, to se kaže sihrima i sihrimasce, razni oblika, jeli, načina i tako dalje, putem njih, kroz ugovor sa njima, napadaju ljude, sinove Adamove, ne gledajući ni koje si religije, ni vjere ili nevjere. Sve napadaju redom. Danas ću vidjeti na portalima, kao što kaže Davud, da neki ateisti se smijavaju, eno ga kaže, došao mađioničar. Mnogi su došli meni, oni koji se sada ismijavaju, pa su poslije rekli La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Pozivam i takve, jer oni su zavedeni od strane šeitana. Pozivam i takve, neka okuste slast imana i vjeri gospodara svih svjetova, Allaha Đelešanu, da se spasi džehennema koji je vječan. Džehennem je, brate i sestro, stvoren, a i džennet. Što se tiče običnog napada ili napada direktno šeitana, čim se sin Ademom rodi, odmah šeitan dođe i napadne to dijete. Imam Buhari, Muslim, bilježi hadith, Ebu Hrere prenosi da je kazao Allahov poslanik alejselam, šeitan ubode svako novorođenče, osim Isa, sina Merjeminog. I zbog njegovog uboda odmah po rođenju zaplaće. Subhanallah. I vidjeli smo doista, kogod je bio pri rođenju djeteta, vidjeli da to dijete doista zaplaće. Šeitan hoće odmah, čim se sin Ademov dijete rodi, hoće da ukaže, da pokaže, i ne samo to, da ostavi trag, eser, na tom djetetu, da je već napadnut od strane džinsko-šetanskog svijeta. Drugi napad, koji također bilježi Buhari i Muslim, i on je poseban, i oni koji god su bili obolili od sihra, od džinsko-šetanskog svijeta, znaju da je puno teže podnositi te napade noću nego danju. Zato Allah dž.šanu u ovom suri, sura Al-Falaq, spominje tu stvar. I o zna mrkle noći kada raste tmine. Kada šeitani u toj mrkloj noći pojave i počnu da napadaju ljude. Allahov poslanik također koji prenosi jeli Ebu Hurere, kazao je sljedeće. Dok spavate, na vašem potiljku šeitan sveže tri čmora. Znači svaku noć dođe šeitan i sveže tri čmora na našem potiljku. A zatim šetan udari po nasob, po svakom čvoru, ono što i od onih zla koji pušu u uzlove, i šetan to radi isto. Svaku noć, svakom je na, od nas. I tada udari rukom tri puta po tom uzlu i kaže tada, spavaj, duga je noć pred tobom. Pa ako spomeneš Allaha Đelešanu, kada se Allahov robi robinja probude naviše, kada je poslanik alejhi selam, tada se odveže jedan čvor. Odveže se. Allahu akbar. Ako ustane i uzme abdest, tada se odveže drugi čvor. Ako ustane i klanja, tada se odveže i taj treći čvor. I tada taj čovjek koji radio ovu preventivu i radio ovaj lijek Allahov poslanika alejhi selama na sobom, kada ustane odmoran i potpuno kaže raspoložen. A nasuprot oni koji to ne urade, ustane nervozan, lijen i neraspoložen. Subhanallah. Mnogi dođu i kažu, Arife, šta je ovo? Šta se mu dešava? Lijen sam, ništa mi ne ide. Imam problema, ne mogu da se ženim, nemam imovine, nemam ništa, ne mogu da ustanem. Evo lijeka, brate i sestro. Evo lijeka koji je Allahov poslanik, alejhi selam, govori.
Ne treba nama non stop, daj mi bogati uči ruke, ne. Moraš ti s Allahom Dželešanu obratiti. A na kraju kad nemaš nikakvog izlaza, onda traži to što je dozvoljeno. A neka ti je uvijek Allah Dželešanu prvi. Jer on je huval awal wal akhir, on je prvi i posljednji Allah Dželešanu. On je od uvijek i za uvijek gospodar svih svjetova, Allah Dželešanu. Znači druga stvar, prva stvar jeste pri rođenju djeteta. Šetan odmah napada. Danas ćemo vidjeti problem i kod muslimana bošnjaka, gdje vjera uči kako da riješe problem uroka. Dođe ikona i kare, evo ti kare marka i 10 maraka, gdje da dignemo dijete na špored. Pa mu stavi na udmila ispod kreveta djetetu mašice. Pa mu stavi ovo, pa mu stavi crveni kolac, što ćemo pričati poslije inšala. Dok, gledajte, kako vjera islam štiti to dijete. Štiti, sam sebe štitiš, a i svoju porodicu. Dovoljno je da čovjek kaže maša Allah, la havla wa la kuvvata illa billah. Kad ti neko dođe, na lijep način mu dobio si nešto hajili, nešto dobro, nešto lijepo, ukaži mu, pogotovo ako je musliman, bošnjak, reci Allaho robe maša Allah, pa urećeš mi bo. Urećeš mi. A nečesto se dešava, nažalost, da sam čovjek sebe urekne. Pogotovo ovi, često se dešava ovi koji bildaju puno. Pa stanu, tamo ogledala, sve okolo ogledala. Kad da vidim koliki je mišić i malo napuho se. Ti si sebe napuho da Bog sačuva. Pa što gledaš se, bole? Si normalno? Reci maša Allah, ako ti Allah dao tijelo, to da Allaha nije od tebe, va. To da Allaha nije od tebe, va. Znači Allah nije mogao dao snage, ne bi mogao hodati, ne mogao ništa raditi ni činiti. Reci maša Allah. I sačuvao si se. Pošao čovjek, spala u teretanu, došao u kući nikakav, neraspoložen, rasijan. Što? Sam sebe urekao. Umjesto da dođe odmoran, sad ću kada lijepo zaspati, ospavati, onda Bog sačuva. Čitavu noć se prevrće. Nema sna. Druga stvar koju smo naveli, jeste da šetan noću itekako napada. Šetan noću napada. Zato naš poslanik Elisanam nas podučava, kada hoćemo da idemo na put, da idemo rano. Da ne idemo po noći, već idemo rano. Da poranimo nas na put. Treća stvar, što je mnogima se desila, muslimani, muslimankama, koji su u nekom i nekog stanja, gafleta, nemara, spravljeni, barete, tako dalje, pojavilo se, kad je počeo da obavlja namaz, pa se pokrila, pa se vratila vjeri, pa čak se dešava često da mnogi koji počnu učiti Kur'an na pamet, da imaju problema sa džinsko-šetnim svijetom i tako dalje, i tako dalje. Šetan, braćo moja, napada intenzivno na one koji Allahu Dželešanu ibadete. Na one koji Allaha vole i želi od Allaha džennet. Jer Iblis se zarekao i tražio od Allaha Dželešanu da ga ostavi do sudnjeg dana da zavodi. Da što više sinova Adamovi odvrati od dženneta i strpaju u džehennem. Bez ovdje što će i on sa njima. A to je njegova misija. Naš poslanik, ali sada, subhanallah, u hadisu koji bilježi, ima muslim od Ebu Darda, da mu se Allah smiluje, da je rekao, Allahu poslanik, ali sada, stao je na namaz i u namazu čuli da je tri puta, pružajući ruku, kao da nešto hvata, rekao,
utječem se Allahu od tebe, a zatim proklinjem te Allahovim prokletstvom. Nakon namaza smo pitali Allahu poslaniće, čuli smo da u namazu nešto govoriš što prije nikada nisi govorio i pružio si ruku. Rekao je Allahu poslanik alejhiselam, došao mi je Allahov neprijatelj, u ruci je nosio baklju i htio mi da mi je baci u lice. Tada sam rekao, utičem sa Allahu Jerešanu od tebe tri puta. Ali šetan nije ustuknuo tada. Zatim sam kazao tri puta, proklinjem te Allahom, potvijem prokljestvom. I opet nije ustuknuo. Opet šetan nije ustuknuo. Allahu poslanik slavu namazu, braće i sestre. I zatim, nakon toga, htio sam ga uhvatiti. U drugom rivajetu, kada je poslanik slavu uhvatio ga za vrat, da osjetio pljunku, sluz od džina iz usta, od šetana. Tako mi je Laha svezao bi ga. Tako da bi se djeca Medine poigravala sa njim. Da nije bilo dove moga brata Sulejmana, ali i sa nam. U Kur'anskom ajetu sure Sad, Allah Ješanuhu govori o dovi Sulejmana i Salam, pa kaže, gospodaru moj, govorio Sulejmana i Salam, daj mi vlast kakvu nikada nikome prije nećeš poslije mene dati. I Allah Ješanuhu je dao vlast. Tako da je Allah, poslanik Salam, pustio šetana i šetan je tada pobjegao. Kada šetan vidi, brate i sestro, da se ti Allaha bojiš, ne njega, onda on pobjegne. I ovo je dokaz i mnogi pouke iz ovog hadisa možemo izvući. Kako da se ujedno zaštitimo? Znaj dobro, sve što te brate i sestro pogodi od tih napada, budi zadovoljen i zadovoljna. Imaš od Allaha nagradu. Strpi se. Traži u halalu lijek. Traži od Allaha lijek. Jer Allah je jedini onaj koji liječi, brate i sestro. Ne liječi ni Arif. Ni bilo koji drugi karija, učaš Kur'ana, ruke i tako dalje i tako dalje. Allah je taj koji liječi svoje robove. Kad bi svi hafizi skupili svijeta na jednom mjestu, ako ti Allah nije odredio, a imaš probleme musibete sa sihrom, sa šeitanima i tako dalje, neće te izliječiti. Neće te izliječiti. Ali tvoja istinska dova, tvoja istinska sežda, tvoja suza koja se pusti niz tvoj obraz, Allah Jelešanu sigurno čuje za nju. Allah Jelešanu čuje tvoje riječi. Kada moliš Allaha da te Allah Jelešanu zaštiti. I između Allaha Jelešanu i onoga kome je učinjena nepravda, nema prepreke. Nema prepreke, brate i sestre. Jedne prilike ošao sam kod jednog prijatelja, kada smo došli, njegova supruga leži na postelji. Zima je bila vani, puno hladnije nego što je, evo, večeras. Spavala, peće ovako porednije, nije mogla sebi naložiti vatru. Allah je dao, samo što sam pručio Fatihu, ustane, povrati, hamdan, dođe sebi, ode tamo, napravi kahvu i tako dalje. I poslije toga opet nije prošlo mnogo vremena, zove od mene, kare Arife, opet, kaže, pogodilo. Musibet. Kare, da mi je da znam ko to pravi. Ja mu kažem, ko šalu, digni Allahu ruke. Allahu moj, neka večeras ona koja radi ili onaj koji radi, neka je zaboli desna noga, neka ne dočeka sabaha. Ja zaboravio, sutra on zove, kare Arife, šta je? Kare, kolo mi hita odvela na večer. Zabola je desna noga, tako mi je Allaha. Pojeti ti, rekao, brate. Allahu se vrati, brate. Nemoj se meni obraćati. Allahu Jerešanu. Allah je naš gospodar, vaš gospodar, gospodar svih svjetova. Allah Jerešanu. Četvrta stvar.
direktnog napada džinskog šetanskog svijeta ili šetana, koji su osnovi zli, jeste napada, braćo moja, brak i porodicu. Tako su aktivni. I onda su nas opšarali ti šetani, pa sada kažu, pa ako se oženiš, ima jedno dijete ili ne jedno, ali uz jedno dijete ima jednu pudlicu, pa ga vodaj. Kad je finija je pudlica od djeteta. Oni su računali. I dotle su mjere otišli dalje, neudobilna, da su napravili brak muško s muškom, žensko sa ženskom. Da Bog sačuva. Došao mi je čovjek jedan stariji i kaže, Arife, imam problem. Šta je? Kaže, imam sina, završio fakultet i nakon fakulteta kaže mi, babo, ja volim muškarce. Šta voliš muškarce, ba? Jesi normalan? Toliko uložio, čekao da se oženi, da imam unuća, da grlim i da ih volim, da ih ljubim. Babo, ne skiraj se, šta je, sine? I to sam ja kare razmislio. Dobit ćeš ti dijete. Zamisli, on je našao na fakultetu cibjerku koja će uzeti jeli, spermu od njega i nositi njegovo dijete. Roditi i nakon toga njemu dati. La ilaha illallah. Gledaj šeitana. Allah. Gledajte šeitana. Dokaz tome jeli, o nasrtaju na brak, na porodicu, na život. Ima muslim bilježi od Džabira, da mu sala smili, da je naš poslanik ali sam nam rekao, Iblis sjedi na svome prijestolju na vodi i odatle šalje svoju vojsku. Odatle non stop, jedni dolaze i drugi odlaze, jedni dolaze i drugi odlaze. Najbliže među njima je onaj koji najviše izazove smutnje na dunjaluku. Najbliži njemu. Dobija posljedne titule, jeli, general, major i tako dalje, i tako dalje. Jedan od njih dolazi i kaže, uradio sam to i to. A Iblis mu kaže, nisi mnogo uradio. Kad drugi dolazi, kaže mu, kaže, napao sam čovjeka, oženjenoga. I nisam ga ostavio, sve dok ga nisam nastavio supruge. I tada je Iblis krenuo prema njemu, kao iz poštovanja, i rekavši mu, ti si mnogo učinio. Ti si taj koji si učinio mnogo. I danas, i oni koji se žene, poražavajući postotak rastava brakova i u Tuzli, i u BH, i u regiji šire, u čitavom svijetu. Najveća kriza je do godine dana. I najviše rastava brakova biva u godini dana od kad si ušao u brak. Tada najviše šetani napadaju. Jer oni kada vide da si ti uspio, da si pobjedio jedno, dva put, tri put, oni onda pomalo popuštaju. Pa onda nađu jeli, u tom svemu ljubomornu majku, tvoju majku. Ljubomorna, eno mi kaže, otila sina. Pa tamo s druge strane, ona viče majka od supruge, vidiš šta ona radi, kaže, odveo mi, kaže, čovjek, vidiš tamo koji radi nepravde, i tako dalje, i tako. I onda šetan pomalo, jeli, nažalost, radi, tako da među njima nađe i one majke koje ne znaju, odu sihibazima, tako mi je Allah, Jelšanu, i napravi sihr. Svome sinu, svoje čerke. Interesantan je slučaj koji se desio bratu i sestri, koji prakticiraju vjeru. Došli su, kažu mi, znači ta sestra kaže, kaže, ja imam majku koja je sihribasica. Znam da se bavi, znam da radi i radi i nama samima. Zamislite, majka i kaže, koji je propis? Da li da idem njoj, da li čini dobročinstvo ili ne? Imamo svega u ovoj Bosni.
Ima i dobra, alhamdulillah. I ovo, evo ovo je to dobro večeras. Ljudi odbacuju ono što je, braćo moja, batil, što je pokvareno, iskvareno. Istina je došla, laž nestaje. Imamo mjesta, naši bošnjački, 100%. Znam jedno selo gdje neudmila vjeruju u tisovinu. Ta stisa koja je usađena blizu džamije, ako nje nema, nema ni sela. I Allah je dao, ta tisa, pošto je bila blizu odvoda, počela da se ruši i obrušava. I gledajte, šetan je došao, naravno ženama, pogotovo. I on jedno kad je slušao, nam se tisa. Šta ćemo sad? Kad je požuri, i muževi su morali ići u brdo, traž tisu po brdima, planinama. Pa su donijeli mladu i usali drugu tisu. Nedaleko od ove stare. Allah je dao, ja sam došao u to selo, idem ja, tisa slušena. Allah je dao, op, oborila se, eto vam ila, eto vam božanstvo, palo je božanstvo. Došle žene, čovječe, sve redom, veliki broj žena, i trgaju hrane. Ja koliko lajke, što će vam to hranje, ba? Da nećete udarati djecu i tako da. A se šalim, šalim. Ma nije to, ja mi tako nesem u kuću, stavimo kalje gore, na tavan i to nam malo čuva kuću, kaže. Naudobilna. Naudobilna. Pa Allah je gospodar. Pa zar nije naš gospodar svih svjetova, naše poslanika, ali se nama poslao, da odvrati ljude obožavanje kipova, obožavanje drveta, kamena, koji su ljudi svojim rukama klesali. Imamo mjesta, je 100% bošnjačko mjesto. Kad čim se dijete rodi, a to ćemo ako bude u naslovu pokazati, odmah mora otići kod nane koja veže končišće crvene boje, uzlove, i puše. Kao ona kare uči Kur'an i kad prouči, onda ona puhne i sveže. Neudobila, da nas Allah sačuva. Pa nije Kur'an konj! Kako ćeš vidjeti Kur'an? Već, braćo moja, ono što je vjerodostojno, jeste tim puhanjem, oni koji su silibazi, svako od džina, vežu sa jedan čvor. Vežu ga. I zamislite, dijete dođe, nosi to od malena, čim se rodi. I svaki čvor ima jednog šeitana. Odmah napadnu, evo, pri rođenju, pa i ovo pri rođenju. Mi sami, u svom neznanju, s druge strane, što se ne priča o tome, ne smije se pričati o tome, pa i naši učeni ljudi boje se šeitana. Kao Allah, Allah se boje, nemoj se bojati šeitana. Moraš karati istinu. Ti koji si pastir svome mjestu, svom džematu, moraš govoriti istinu, jer ćeš odgovarati na sudnjem danu. Da svaki zapis koji je haram, svaku hameliju, sušenu, brušenu, ne znam, nije više kakvi nema. Kad ima jedna od tisovine, kad napravi rupu, kad je onaj koji je 100 eura, kod tebi, kad je rođaku, onaj prodaje. Hajde, koliko je da nije meni čovječ? A Bog sačuva. To je zlo. A to je istina, braćo moje sestre. Možda se mi smijemo, a to večeras ljudi rade. To večeras ljudi rade. Treća stvar, ili sljedeća stvar, je šetan direktno napada, jeste da šetan želi bukvalno okupirati potpuno ljudsko tijelo. Allahu poslanik ali sada u hadisu koji bilježi Buhari je muslim, kaže nam sljedeće. I zaista šetan kola čovjekovim tijelom kao što kola krv vašim venama. On šeta, on hoda, on putuje, braćo moja. Ono što možemo učiniti, ja sam ubijeđen uz Allahovu pomoć, kada, brate, ibadetiš, kada voliš Allaha, kada si zadovoljan sa Allahom,
kad si nasteži Allahu Đelešanu, doista oni ne mogu raditi ono što radi onima ko to ne čini i ne radi. I zadnja bitna stvar, šesta stvar, interesantna, a to je da šetan u zajednici muslimana i uopšte, čim vidi čovjeka da je hejli, da je dobar, da je reformator, da može nešto izmijeniti u zajednici, šetan, braćo moja, ide da ukloni tog velikana. Da ga ukloni, da ga otruje, da ga ubije, da ga zatvori i tako dalje, i tako dalje. Primjer toga jeste primjer naših poslanika ali salama. Nećemo ići, jeli, od poslanika ali salama. On je najbolji uzor. Kur'an i sunnet. Kada je 13. godina po poslanstvu prošla i u 14. godini poslanstva, tog istog dana, kada je Allah Jelšanu naredio poslaniku ali salama putem Džibra ali salama da učini hijđu iz Mekke u Medinu, mušici Mekke su rano izutra sva plemena, njih 11 u Mekki, skupili se, bukvalno parlament, kao što ovdje mi sasjedimo, da vide šta će sa poslanikom Muhammedom, sallallahu alejhi ve selleme. Kad se oni skupili prije nego što je počeo, jeli, sastanak, dolazi jedan starac, po obliku česti starac, i pitaju ga, ko si ti? Kaže, ja sam, kaže, iz Neđda, stanovnik Neđda i njihov predstavnik. Kaže, hajde se ti priključi. A braćo moje, cijene sestre u islamu, to je bio niko drugi do Iblis. Došao na sastanak. Braćo, u ljudskom obliku. I danas on dolazi. I danas oni dolaze. Kako će? Šta će sa muslimanima? Vidi, širi se. Pa šta je ovo? Pa ona je počeo klanjati. Pa ona je počeo klanjati. Šta će da urade? I možda večeras smišljaju spletke. Jeli? Ali Allah je iznad toga. Allah je obećao da će Allah biti svjetla, pa makar bilo krivo nevjernicima. Tako da kada je počelo sjelo sastanak, prvi od njih, gledaj šta je rekao, kaže, hajmo da se odreknemo Muhammeda i da ga istjeramo iz svoga mjesta. Da to isto danas ne rade muslimanima. Da nisu jučer prije rata mlade muslimane se odrekli svi ostali muslimani. Da se danas isto muslimana ne odriču neki. Sramota, sram nas bilo. Svi karimo, saf, musliman, jedinstvo, bratstvo i tako dalje. Ali se, nažalost, često dešava i putem Facebooka, putem rasprava, putem svađi i prepirki, da se, nažalost, šta, odričemo jedni drugih. A svi kažu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Svi padaju na sežu, svi saba klanjaju, svi klanjaju podne, svi uče ovaj Kur'an, Allahov govor. Gledajte, mi smo pali odmah u prvom prijedlogu. A kada je tada taj starac prisutnima, kaže, ako se odreknete ga, istjerajte ga, kaže, pa svi će onda priznati okolo plemena. Prihvatit će ga za poslanika, ali sa, pa eto vam opet ga. Kaže ovaj drugi, hajmo mi njega okovati u lance, staviti ga u zatvor i neka umre kao što su ona umrla dva pjesnika koji su također pričali protiv mušlika Mekke. A opet ovaj starac kaže, pa dobro, nismo se svi složili. Ako ga okujete, oni će doći muslimani, napast vas, oslobodit će Muhameda i opet će imati još veću pomoć. I tada, jeli, Ebul Hakem kazao je sljedeću rečenicu. Ukratko, jeli, hajmo da ga ubijemo. To je rješenje. Tada je taj starac kazao, jeli, neka bude tako, nija ne vidim boljeg rješenja od toga. Spanala. To je bilo izutra rano. I u istom tom momentu, dok su oni dogovarali, Allah je šano je poslao Džibra alejhi selama, obavijestio poslanika o tom dogovoru i došla naredba gospodara svih svjetova da poslanik selam učini hidžu iz Mekke u Medinu.
Allahu akbar. Tako da je Allahov poslanik ali sa nam, ili, sa najboljim pratio sam u Bekrom, da mu se Allah sminuje, učinio hijđu iz Mekke u Medinu. I ovo su šest stvari bitnih koje mi trebamo da znamo, braćo moji i sestre u islamu. Ono što ću večeras, morat ću nekog iritirati, ali smatram da treba kazati istinu. Nekada ona gorka, nekada je na početku čovjek ne prihvaća, pa je odbije od sebe, ma joj šta ona je priča, nije normalna. Doista, mnogi muslimanke ili nemuslimanke žale se kad je, pogotovo na večer, imaju veliku glavobolju. A, subhanallah, pa i oni koji klanjaju, obave namaz i onda maramu skine i stavi je na ofinger. Izađu vani iz svoje kuće i kada ulaze u svoju kuću, Allah Jeršanu najbolje zna, ali već čini na svaku odlaki i pojede šeitan. I onda kad legne ta muslimanka, jeli, ta žena na jastuk, uznemiri ostale šeitane. Ti si svojim tim grijehom, pa što se nisi još pokrila, radi Allaha Jeršanu, unijela si ne samo sebi belaje u kuću, već i svojim ukućanima. Naš poslanik, ali selam, u hadijskoj bilježima muslim, od Džabira, da se Allah smiluje, rekao je, kada neko od nas uđe u kuću, pa spomene ime Allaha uzvišenog, pri ulasku i prilikom jela, šeitan kaže svojim prijateljima, znači svojim saputnicima, jedna grupa šeitana, obilazi, znači sve nas prati, i on tada kaže, nema nam konaka, niti hrane kodovi. Od prilike, hajmo dalje. A kada uđe i ne spomenje Allaha Jeršanu u svoju kuću, tada šetan kaže, našli ste konak. A ako ne spomene Allaha Jeršanu kada počne jesti, tada šetan kaže, našli ste konak i našli ste hranu. Tada, subhanallah, jučer, braćo moja, pogotovo mi stariji, majka napravi pitu, čovječe, to je mala pita, tepsija jedna. I kad svi sjednemo, jedemo, bismila, pa svi se najedemo s malo. A ako su krenuli, evo pite, ona je pojedena. A danas, panala, danas, gospoda, pa dene tanjir jedan, pa drugi tanjir, pa pet tanjira, pa zumeš, pa onda jedi, to, šta je ovo, spana, nikad se najesti. Nema bismile! I nema Allahu zahvali na kraju. Tada šeitan jede i pije i opći skupa sa nama. Ako nisi Allahu Jeršanu utjecao od šeitana, tada je šeitan učestvuje u odnosu s tvojom suprugom. On hoće sve. On hoće svašta. A na nama je da se zaštitimo. Nije šeitan baba roga, nemoj se prašiti, ba ljudi. Allah je gospodar, i džina, i ljudi, i šeitana, i svi svjetlova. Ako je Allah uz tebe, a jest ako si vjernik i vjernica, nemoj se bojati njih. Allaha se boj. Allaha se boj. Ali Allaha se bojati, brate, sve što znači da budemo njemu pokorni. Allaha Jeršanu, da se njemu pokorimo. Malo sam, evo vidite, tema je sveobuhvatna, doista ogromna, velika, pa evo, da ovdje neko išla nekad ako boda u narednom periodu, da ćemo o tome još pričati. Druga vrsta napada džinskog šetanog svijeta jeste sa ugovorom. Kad čovjek učestvuje u napadu prema čovjeku, prema kući, zajednici, poslu, i metku, auto i tako dalje, i tako dalje. I ono što može se vidjeti jeste da je puno teži napad i puno teže se podnosi onda kada šeitan napada uz ugovor sa čovjekom od samoga šeitana. Od samoga šeitana. I mnogi, nažalost, vidjet ćemo danas, imaju jeli, ti problema. Ono što možemo kazati kao prepoznavanje jeli, i simptomi
mogu se pojaviti u snu i na javi. Što se tiče sna, jeli, različiti oblici nesanice, uznemirenost, znojenje pogotovo gornjeg dijela tijela, non stop buđenje, mrmljanje, pričanje u snu, trzanje nogama i rukama koda non stop nešto vježbaš i radiš, pa čak i hodanje u snu i tako dalje, tako dalje. Što se tiče simptoma koji se javljaju na javi, jer jedna od interesantnih stvari jeste zijevanje, pretjerano zijevanje. Čovjek stao, spala, otvori usta, čovjek kada sam ja doktorom vidim onaj tamo, jeli, krajnike. Stavila usta ruku, malo, šta ti je? Naš poslanik, ali sam hadijsku bilježa, ima muslim, kaže, kad neko od vas zijeva, neka stavi svoju ruku na usta, jer u istinu tada šetan ulazi u njega, kad ne staviš zaštitu. Moraš zijemti, mora se zijeviti čovjek da se zijeva, umorio se, premorio se, pa ima i šetana, što? A spao dedeba lijepoga, kulture neke, montona. A da ne govorimo da pri zijevanju puste ljudi glas, pa to čovječe ječi prostorija. Šta ti je bolo? Utišaj malo, ba. Utišaj svog šetana. Nemojmo dozvoliti da on druge šetane vabi. Jer tako on vabi druge šetane. Kada, joj, ovaj je slab, da je, hajde i vi ostali hababi, učite u njega. To je tako, ljudi. Stana glavobolja, bez organskog uzroka, non stop glava, ili pola glave, ili ova glava, tome, a šta te boli non stop? I također, ubrzano kucanje srca, bez ikakvog naprezanja. Razne bolesti, na koje medicina nema lijeka, odeš doktoru. Ne, evo, sinoć mi je čovjek došao, ovo je keramet. Čovjek iz Podrinja, hađija, stariji čovjek. Kaže on, doktori ne mogu da vjeruju. Čovjek, njegov, pao je u komu. Pol sata, njegov mozak je bio bez kisika. I nakon toga se budi. I hvala Allahu, došao je sebi čovjek i normalno priča i komunicira. To je nevjerovatno. Ali kad Allah hoće, on je dade, alhamdulillah. Drugi primjer, spavljaj, koliko kad Allahu, kad budeš Allahu iskren rob. Primjer čovjeka koji na operacionoj sali potpuno je zaspao, uspavan. Ovdje iz naših prostora, kad se probudio, doktor mi kažu, šta no ti vičeš? Non stop što spominješ, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, ekber i tako dalje. Allaha slavi. Slavi se, potpuno uspavan. To je naš gospodar, Allah Jelešanu. Kad zavoriš Allaha Jelešanu, neka ispavaš ti Allaha, zikriš i slaviš. Srce je vjerničko i vjernice. I kad spava sa iskrenim nijetom, kad legne, ima od Allaha eđi nagradu. Također, jeli, trnje tijela, nesanice, bolavi i tako dalje, sve što, jeli, šlipanje zubima, epilepsija, grčenje pojedinih dijelova tijela, bucanje, osjećaj osoba, na non stop nekoga prati, siluete neke i tako, sve što stvari koje upućuju da čovjek ili osoba taj ima problema sa džinsko-šetanskim svijetom. Kod nas je poznata uzrečica ko te šiša. Jeli, bitno je ko te šiša. Allah je bitno je. A vidjet ćemo, evo opet iz predaje Allahu poslanika ali salama. Ima Buharija, Ahmed i Taberani bili do Ajše da je rekla, jedan židov iz plemena Zurejk opsihio Allahu poslanika ali salama. Kažu da je se zvao Lebib ibn al-Asam, toliko da ga je opsihio da mu se priviđalo da je kao nešto uradio, on nije uradio. Tako je bilo sve do jednog dana ili jedne noći, kada je Ajša, kada je dolio Allahu poslanik alejhi selam, a zatim rekao, o Ajša, osjećam da mi Allah Jelešanu, da mi je ukazao na ono što sam ga upitao. Došla su mi dva čovjeka. Jedan je od njih sjeo kod moje nogu, a drugi kod moje glave, a drugi kod moje nogu. Pa ona kod moje noge upitao ona koji je kod glave, šta je ovom čovjeku? Kakva je bolest kod ovog čovjeka? Pa ovaj kod glave kaže, opsihren je.
Hadis vjerodostojan. Dođu meni muslimani, kažu, a što mene arife? Ja klanjam, postim. Allahu poslanik je sam bio kuštan time. I kao nama dokaz da se može i nama desiti. I dalje, kad je kome učinio sihr, ponovo je pitao, kad je lebiv im lasam. Ali čemu je napravljen, kad je u bunaru zavran. Kod imama muslima stoji, kad je upitao čemu je napravljen, kad je češljen i dlakama. Znači, onaj stari češanj, pa ima one zubiće. Pa kad je se poslanik sam češljao, jeli, kosu i bradu, jeli, tada bi opalo, jeli, taj par ti, jeli, onaj zubčića i dlake od poslanika, ali se nama, jeli, i na to je napravljeno poslanika, ali se nama. I tada je Allahov poslanik, ali se nama, odšao do mjesta tog bunara, zvano Zevran. I rekao je, o Ajša, tako mi je Allaha djelšanu, voda u njoj je poput vode u kojoj se rastopi kana, a palme oko njega, oko tog, jeli, bunara je poput šeitanskih glava. Rekla sam Allahu poslaniće, za ga neće spaliti. Rekao je, ne, što se toga tiče, mene tiče, Allah mi je izliječio, a ja mrzim da postaknem zlo među ljudima. Pa je naredio da se zakopa. Ibn Abbas i Ajša, da im se Allah smiluje, u jednom tefsira vele. Jedan je židovski mladić služio Allahu poslanika alejhi selam u Medini. I nagovorom ostalih židova, neki od njih, ne svi, jeli, on je otužio i ukrao te, jeli, zupčiće sa češlja i dlake Resula alejhi selam i odnio tom sihirbazu. Odnio tom sihirbazu. I kada imam nevi, jeli, u tefsiru kaže se da je, zamislite, to uradio za 3 dinara samo. Bio se noma, uradio, jeli, za nešto što je doista bezvrijedno. Tako da je Allahov poslanik, jeli, sa nam, jeli, nakon toga, jeli, nakon tog sihra, Allah je šanu ga direktno izliješio, jeli, jeli, od sihra toga. Sihr priviđanja. E, zbog čega je bitno ko te šiša? Bitno je ko šiša mene, tebe, tvoju djecu, tvoju suprugu ako krati malo kose, zato što može svako doći do ti dlaka. I može ti naprati sihr. Sihr dlaka je u osnovi tako dobar DNK za šeitane. To je nevjerovatno. Znači, bitno je, jeli, ko te šiša. Što iće crvenog končića, rekli smo već o njemu, jeli, i Allah je šanu suri Felak nam kazuje, ukazuje, je muslimani, kad uče suru Felak i kažu i zla oni koji u čvorove pušu. Znači, to je strogo zabranjeno i oni koji se time bave, ja ih pozivam u ime Allaha i šanu da se pokloni Allaha i šanu i da se toga klone. A oni koji to nose, da skinu i da to zapale. Također bitno je naglasiti, govorim vam ovdje što je poznato kod nas što se dešava. Ima kad je dobra nana, klanja istiharu namaz. 30 osoba dnevno ode, ona zna bolje od poslanika ali se nama. Čovječe, kaj ti, gdje je, šta je, ko je, kako je, i tako dalje. Dok, kad vidimo hadis koji prenosi Džabir, imam Buhari i Bineži, vidjet ćemo da je naš poslanik, ali sa nam, podučavao ashabe istihari namazu, kao što veli Džabir, kao što je podučavao bilo koju suri iz Kur'ana. Govorio bi nam, ako neko hoće da uradi nešto, neka klanja 2 rekata mimo farza i nastavlja dalje hadis poslanika. Neka klanja. Doista, brate i sestro, svak će ponijeti svoj teret na sudnjem danu. Zamisli danas da kaže, brate moj, ja nemam vremena da klanjam. Pa evo, ja ću tebi plati, pa ti kad budeš sabah klanjao, klanjaj, jeli, svoj sabah, pa opet poslije moj klanjaj. Ne, svako treba za sebe da klanja. Ako imaš potrebu da istiharu namazom, onda svako od nas treba da Allahu dželešanu, to je normalno, jednostavno, klanjati 2 rekata, Allahu puti domu, da te Allah usmjeri onom što je hajr i dobro. Ono što ću također kazati večeras,
slučaj jedan, kakvi imamo pokvarenjake u ovoj državi od sihirbaza. Jedna je muslimanka u svom neznanju otišla jednome starijem čovjeku i kada je ona nazvala, on je njoj samo rekao, donesi svoj dolji veš. Kada, što će njoj, njemu dolji veš, smahanala moj. Ali eto, kada je zbog lijeka, meni muka, problem, stavim ja u kesu, stavim u torbu i odem, jeli, kod njega. Kad sam došla njemu, jeli, on sjedi za stolom, s druge strane jedna klupa, sjela sam i kaže mi on, odmah, ništa, sela, ništa, kada je si dolje ono što sam ti rekao. I mene stid, ja izvodim iz torbe i stavim, to se dešava možda i ovdje nekoma nama. Juče je bilo, kad smo išli u neznanju tim ljudima. Kad stavila sam kesu, ne mogu da odrešim, stid me. Ništa, kaže, tako mi je Allaha. Uzeo je, kaže, otvorio je kesu, uzeo dolji veš. I u Kur'an je bio na stolu. I uzeo je Kur'an i kaže, provlači kroz dolji veš Kur'an. Provlači dolji, kroz dolji veš Kur'an, Allahov govor. Zamislite, ako to radi javno pred svjedocima, šta onda radi tajno? Onda je pola kese nekakvih zapisa nabaco, žena plaće, vrući, a ja mu ne smijem ukuću donijeti. Allah šanu probudio, kod nje vjeru Allah, Jerišanu. Pa došla kod kuće, pa je u dvorištu pod neki kamen stavila, dok ne pita šta da radi s time. I također ću, evo, navesti, jeli, da u našim mjestima imamo čak školu sihra. Imamo školu sihra. Ovdje ne želim, tako mi Allah Jelšanu, podcijeniti nijednu religiju. U svakoj religiji imamo pokvarenjaka, sihirbaza i sihirbasica, koji se govore da su muslimani, da su kršćani, da su židovi itd. itd. A rade najgore i najogavnije stvari. Jedna od njih, blizu ona, nije daleko, možda je slušna večeras ovo. Našu djecu mami sebi. Na večer sjednu, upale 12 svijeća u krug, između stavi krv, natope krvlju, sjednu u krug, dolazi je meni momak koji je bio u toj halki šeitanskoj. Kužovu. I kare tada prezivaju 12 apostola. A u kršćanstvu 12 apostola znači 12 učenika Isusa, Isa alejhi selam. I vjerujem u to da je Isa alejhi selam imao učenike svoje. Allah šanu u zadnjem ajetu sure Saf spominje havarijune, spominje učenike, da je Isa alejhi selam zatražio od njih pomoć. Men ensari ila Allah, ko šme kad Allahu radi Allaha pomoći. Kala havarijune, nahnu ansarullah. Rekli sada učenici, mi ćemo radi Allaha pomoći. I ona, ko boljagi, poziva, zamislite, o Isa alejhiselama, te najbliže ljude, ashabe, oni koji su najviše pomogli Isa alejhiselama. Ne poziva ona apostole, poziva šeitane. I taj je došao momak da Bog sačuva. On je oči ovako igru. Šta ti je, mole? Ma kare, ja sam poludio, nisam normalan. Kad je bio sam kod jednog, kare, isto radi, nešto, bavi se. Kada je došao, ispred njega stoji, kada je boca od 5 litara. Priča momak, bio kod mene. I kada ja sam mu pogledno pomjerio bocu vode. Pogledno. Kada vidim, on zaspao za hrku. Slabo ovaj bio. Allah, slabio. Pobjedio ga. Kada ja sam otišao. Čuo sam za tebe, evo mene. Allah je dao, ona na otkole, ona mala bočica, on donio naš, pa pio, valjda muka. Kad je išao dolo uzbrdo gore, vele. Ja ovdje moj sajde, rekao, da toči tam vode. Ja, bismillah, Fatihu. Rekao, kaj Boga ti pomeni ovo? U kare, nešto mi je oslabilo. Ovo dva, da te oslabi, baš vidim. Hajde, mrdi. Ne možeš mrdnuti, mala. Pa gospodar je to rekao. Elhamdulillahi, rabbil alamin.
Hvala Allahu, gospodaru svjetova. A vi što šarate, nešto to. Ma pomjerajte kog hoćete. Žamije vam je. Izdavljava Musa ali sa vama. Bili svih namazni. Jeli, u toku faraona, kada je bio faraon. A nije mi pomoglo to. Musa ali sa vama je pobjedio ogromnu vojsku s svojim bratom Harunom ali sa vama. I Allah raspolutio more. I oni, zamislite, prošli more. I onda ovi sve, Allah je šalio na kraju, jeli, uništio. Ja ću evo pokušati, jeli, i evo, na kraju ovog predavanja, neke napomene. Gdje su napomene bitne? Imamo ovdje isto okolici jednog sihirbaza, to jest on je pokvarenjak više. Jeli, jedno od tako reći, o stvari kako prepoznati sihirbaza, jeste da puno uzme i love. Koliko god mogu više zahvatiti, oni zahvate. Prvo gledaj, ima kako auto voziš. Je li strana ili domaća registracija, ili Golf dvojka ili jedna petica. Pa ima jedan ovdje, je li, u Tuzli. Je li, došao je čovjek iz Kosova, prvo išao njemu, pa došao meni, poslije, kaže, ovaj ništa mi nije uradio. Šta je bilo? Kaže, ja došao, doveli me, je li, moji prijatelji iz Tuzle koji žive ovdje, i kaže, on, slušaj, kaže, ti moraš meni, kaže, ja ću ti, kaže, pripremiti za dvije semce zemzem vodu, 5 litara zemzem vode. A kaže, moraš ostati 350 eura. Odmah. E to treba, to je doći, 2 semice, na. A na što radi? Ode i zakuće, uzme bunar, zakači vode i to je to. Ja mislim da bude ostao da i bunar bi sušio. Eto, šta će bušnje? Ako hoće to, buru. Neš fatihi, neš Allah, hoćeš to, plaćaj. A nema ti lijeka. Nema ti lijeka. Bitno je ovdje naglasiti, jeli, ovdje, jeli, a to je od osobina sihirbaza, da laže bolesniku, obavještavajući ga, kako mu je ta osoba napravila sihr, imenom i prezimenom. Ovdje je jedna napomena za one koji uče rukije. I, evo, jedno mjesto u Podrinju se desilo jedan, da kažemo, problem izazvan, jeli, išto na rukije, i iz ljudi, jeli, ne jednog vešiće, upočivali su da jedna žena pravi u tom selu. I, nažalost, velika je se smutnja napravila. Mi muslimani, uči nas Allah Jelšanu, njegov poslanik, ali se nam, da bez dokaza, jasnog dokaza, ne smijemo sumnjati. I učinit ćemo i mi, ćemo možda biti ti koji ćemo učiniti nered, i biti na strani šeitana. Allah Jelšanuhu u suri Huđurat, jer u značnom bosanskom jeziku, kaže, o vjernici, naređuje. Ako vam kakav razvratnik donese kakvu vijest, on je razvratnik. On je veliki griješnik. Pa zar nije džin, šeitan koji uđe u čovjeka, veliki griješnik? Ako kakav razvratnik, veliki griješnik, fasik, donese kakvu vijest, dobro je provjerite da u neznanju nekome zlo ne učinite, pa se zbog toga onoga što ste učinili pokajete. To je jedna stvar. I druga stvar, hadis koji bilježi Ebu Hurere, jeli, prenose Ebu Hurere, bilježi Imam Buhari, u dužem hadisu, jeli, mi ćemo ga skrati, pokušati da pojasnimo, da je neki čovjek došao, a Ebu Hurere je tada čuvao Bejtul Mal, državnu kasu, u toku Ramazana. Pa dolazio je čovjek 3 puta da krade iz Bejtul Mala. I svaki puta je Ebu Hurere uhvatio tog čovjeka. I uvijek ga je puštao. I 3. put kada ga je uhvatio, jeli, kaže, tada mu je rekao taj čovjek, kaže, pusti me, a neću moći te podučiti. Pa je rekao mu je, da prije spavanja proći ajetul kursiju i da će te noći biti pod zaštom i da mu šeitan neće moći ništa sve dok ne osvane. Zatim je Allahov poslanik selam pojasnio Ebu Hureri i ashabima koji su prisutni, da je to bio šeitan. I tada, i da je istinu rekao, rekao še Allahov poslanik, istinu ti je rekao, a oni su lažovi ili oni lažo. U osnovi šeitani, braćo moje, su veliki lažovi. Puno lažu, puno muljaju i puno žele da
napravi smutnju među muslimanima. Zato bitno je da oni koji uče rukju, priča drugima, a ja tebe muljam, lažem. Znači, ne smijemo bez dokaza. I uvijek trebamo upozoriti, ako oni dolaze na učenje Kur'ana, da ne mogu uzeti tako olahko vijesti od džinsko-šetskog svijeta. I druga napomena, danas se povećava sve veći broj učača rukije, i neka alhamdulillah. Ali učiti rukiju, moraš biti spreman na nju. I bogobojaznosti, i iskrenosti, i znanja, i iskustva, i tako dalje, i tako dalje. Ja sam iz primjera vidio da ljudi koji su pokušavali nešto, nažalost, oni su sami nastradali. I ne samo sam nastradali, već su napravili toj drugoj osobi napravi nered. I da teško se ta poslije osoba izliječi od tog musibeta. Mi ćemo danas, skupe se muslimani i muslimake, udri ne daje priča tam vam, hajde da ti učimo. Sve ga stavi u sredinu, halku i udri. Tako me zovu iz jedne ustanove. Ja čovječ u Zenci, oni u Mostaru. Kaj pomaga, šta je? Kaj je pala neka, kaj je drobi, kaj je ne znam šta ćemo sa njom. Šta ću vam ja? Što se dinali? Što ste radili? Ako ne znate. Zato pripazimo se, jeli, i naravno, doista, kada Allahov rob iskreno radi Allaha i u ime Allaha zamoli Allaha Jelšanuhu, doista mnogi musibeti odlaze od njega. Evo sam jedan primjer i na kraju ću sa ovim završiti inšala. Doista svako od nas i dan i noć uči sam sebi rukiju. Kako? Kada Allaha spominješ, učiš Kur'an, klanjaš i baretiš i pokrićeš jezik, u samim ustima mi imamo pljuvačku. I tu pljuvačku mi gutamo. Je li tako? I ona je već naučena. A s druge strane, ako govoriš loše, pričaš loše, i to odlazi u tebe. I pomaže tvoje šeitane protiv tebe. I često se dešava. I hvala Allahu na tome. Kari čovjek, joj, kari nešto me presjeklo, samo sam dobio proljev i kari ko nov. Allah ga je Jelšanu izliječio. Molim Allah Jelšanu, gospodara svi se to nas pomogne i da nam se smiluje, da nas izliječi, da nas zaštiti i da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Allahume, amin. Assalamu alaikum.